Društvo osoba s tjelesnim invaliditetom Međimurske županije već 35 godina djeluje i pruža usluge svojim članovima koji su raznih vrsta i stupnja invaliditeta. Društvo ima 730 članova osoba s tjelesnim invaliditetom s cijelog područja Međimurske županije. Članovima pružamo razne socijalne usluge, uslugu prijevoza, usluge logopeda i usluge savjetovanja. Jedna od najznačajnijih usluga, to jest aktivnosti, je poludnevni boravak, koja se trenutno provodi u skladu s mogućnostima koje prostor pruža i korisnicima je veoma bitan. Međutim, u većem i opremljenijem prostoru povećala bi se kvaliteta usluga. Iako nam je i ovdje lijepo, jedva čekamo dnevni boravak u centru Dosti. Izgradnjom centra Dosti omogućiti će se značajno unapređenje kvalitete socijalnih usluga na području Međimurske županije. Grad Prelog već godinama podržava rad svih udruga kroz partnerstvo u realizaciji svih projekata. Zato vas pozivamo da podržite udrugu Dosti, da ostvari svoj cilj, da izgradi i uredi, opremi centar Dosti u Poturnu. Hvala vam na podršci!